Međunarodni dan žena obeležava se 8. marta širom sveta u znak sećanja na demonstracije američkih radnica u Čikagu 1909. godine i marš više od 15.000 žena u Njujorku koje su tražile kraće radno vreme, bolje plate i pravo glasa. Prvi nacionalni dan žena obeležen je 28. februara 1909. u Sjedinjenim američkim državama nakon deklaracije koje je izdala Socijalistička partija Amerike. Dan žena ustanovljen je na drugoj međunarodnoj konferenciji žena socijalista 8. marta 1910. godine u Kopenhagenu na inicijativu Nemice Klare Cetkin, tadašnje liderke ženskog radničkog pokreta. Dan žena prvi put je obeležen 1911. u Australiji, Nemačkoj, Švajcarskoj i Danskoj, kada je više od milion žena i muškaraca prisustvovalo skupovima na kojima je zahtevano da žene glasaju na izborima, da im se omogući da zauzimaju javne položaje, da imaju pravo na rad i stručno obrazovanje. Demonstracije radnica obeležavale su se u skoro svim većim evropskim gradovima svake godine od 1915. i širenja Prvog svjetskog rata. Glavni zahtjev bio je da evropske zemlje konačno uvedu univerzalno pravo glasa, a ideja praznika je poziv svima da daju svoj doprinos u ukidanju diskriminacije žena u teoriji i praksi, ali i apel vlastima da politika koja se vodi bude u skladu sa potrebama žena. U Srbiji se Međunarodni praznik žena 8. mart obeležava od 1914. godine, a Ujedinjene nacije su 8. mart zvanično proglasile Međunarodnim danom žena 1975. godine.